Između Srba i Albanaca je dubok politički jaz uslovljen situacijom na Kosovu i Metohiji i činjenicom da je dio teritorije Srbije otet uz pomoć zapadnih sila, tvrdi Predrag Rajić iz Centra za društvenu stabilnost. Međutim, ja bih rekao da Srbi i Albanci kao politički faktori mogu i moraju naći neki način da se dogovore, jer živimo jedni pored drugih i dobro bi bilo da makar dođemo od tog nivoa da možemo za početak da živimo jedni pored drugih, a da se ne sukobljavamo. Nemoguće je naći trajni mir na Balkanu bez rješavanja srpskog nacionalnog pitanja, smatra Miroslav Parović iz Narodnog slobodarskog pokreta. Ako se ne dozovemo u pamet, doćemo u poziciju u kojoj smo sada aktuelno, da Albanci imaju autoput na kome su svi povezani, imaju mali Schengen, imaju izlaz ka zapadu, imaju američku podršku, a srpsko nacionalno pitanje se ne rešava. Jer mi danas nemamo povezan autoput ni sa Crnom Gorom, ni sa Republikom Srpskom. Nećemo ga imati ni u narednih 10 godina. Kada pogledamo istoriju i vrijeme od kada se pamte ljudski sukobi, ovo jeste najmirniji period ako bismo poredili 20. vijek i prve 2 decenije 21. vijeka, tvrdi Rajić. Mislim da trebamo biti svesni da je globalni mir najveća vrednost. Mislim da danas, pogotovo na starom kontinentu, imamo tu sreću što nemamo tu vrstu oružanih sukoba ili što je, na primjer, na teritoriji država članica Evropske unije u posljednjih nekoliko decenija. Dakle, taj uopšte segment rata kao elementa politike izostavljen, odnosno više ga definitivno nema. Ja bih tu dodao samo još jedan segment koji mislim da je izuzetno značajan i bitan, a to je borba za resurse. Ukoliko čak i teritorijalno imate određene pretenzije, nisu te pretenzije zbog teritorije kao takve, već zbog onoga što ta teritorija između ostalog i nosi, jer na kraju krajeva kada pogledate suština svakog rata je ekonomski interes. Ima političkog, ima svega, ali je suština rata ekonomski interes. Miroslav Parović iz Narodnog slobodarskog pokreta tvrdi da je svijet postao globalno selo, mjesto bez ideje i ideologije. Mi sad prisustvujemo jednom ozbiljnom globalnom okršaju kakav nismo vidjeli od pada Berlinskog zida. To je okršaj između Sjedinjenih Američkih Država i Kine. On se ne vodi oružanim putem, ali je to trgovinski rat. To je trgovinski rat, dakle to je carinski rat gdje kontinuirano vidite da Vašington i Peking pokušavaju da ocene koliko daleko mogu ići. Ratovi koji su pred nama biće niz socijalnih buntova, niz ličnih pobuna koji će na kraju eskalirati u određene globalne sukobe iz kojih će čovječanstvo izaći sa promijenjenom paradigmom, zaključuje Parović.